Tony Brkić, star 47 godina, likvidiran je 9. augusta 2021. godine u mestu Vojnići kod Ljubuškog u Bosni i Hercegovini. Brkić je 9. augusta u kasnim večernjim satima, nešto pre ponoći, pronađen u lokvi krvi u zaseoku Vodice. Dežurna ekipa Doma zdravlja Ljubuški mogla je samo da konstatuje smrt. Nedaleko od njegovog tela pronađen je i njegov Mercedes. Na licu mesta nakon ubistva istražitelji pronašli su čaure 9 mm. Brkić je likvidiran u klasičnoj srčekuši. Ubice su pratile njegovo kretanje. On je, tako reći, od 12 mjeseci u godini 11 živeo u Zagrebu. Nekoliko dana pre ubistva došao je kod svojih u rodno mesto, a neretko je odatle odlazio i za Makarsku. Brkić je krajem 2007. godine izbjegao hapšenje u akciji policije i USKOK-a protiv grupe krijumčara cigareta, na čijem čelu je bio G.B. Ta kriminalna grupa je od aprila 2007. godine u Hrvatskoj i zemlje Europske unije švercovala više od 1,5 milion kutija cigareta, procenjenih na skoro 6 miliona evra. Likvidacija Tonija Brkića nije rešena.